Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu al-azim. Ako je Kur'an i Kerim upućen ljudima, govor Allaha dželle šanuhu ljudima, onda je naš namaz koji klanjamo, naš govor upućen Gospodaru svemira i svih nas. I zbog toga bi naš namaz trebao da bude odista jedan mehanizam kojim ćemo se približavati Gospodaru svemira i kazati ono što nas boli, tišti, ono što nama treba, iskazati svoje želje i aspiracije i sve svoje tegobe, muke i razne belaje, kazati svome Gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala. Zbog toga je namaz i došao ljudima da bude ta direktna veza između nas i našega Gospodara. Međutim, kada analiziramo naš namaz, vidimo da brojni ljudi u stvari taj namaz doživljavaju formalno i da se previše formalistički odnosimo prema tom jednom našem kontaktu između zemlje i neba, između nas i našeg Gospodara, između običnog roba i najvećeg Rabba. Dakle, kako to doživjeti, kako uraditi, kako namaz preobraziti u nešto što Allah traži, što hoće, zbog čega je namaz propisao ljudima. Ja ću ovom prilikom samo kazati nekoliko riječi i ukazati na suštinu namaza. Šta bi trebalo da bude suština i smisao našega namaza, jer mi često njemu prilazimo formalistički. Prije svega, taj namaz treba da bude naš odnos prema Gospodaru svemira i trebao bi da bude doživljaj koji su imali prve generacije muslimana na čelu sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Oto da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam često upozoravao svoje ashabe da klanjaju namaz kao da im je posljednji. Salli salate muvadda'in. Klanjaj namaz kao da ti je posljednji. Jer ćeš na taj način očutiti i osjetiti potrebu za svojim Gospodarem, jer ćeš na taj način zavapiti za svojim Gospodarem i tražiti od njega milost koju će ti on dati. I zamislite da klanjamo namaz kao da nam je posljednji, kako bi se ponašali u tom namazu. Taj hadis, salli salate muvadda'in, klanjaj namaz kao da ti je posljednji, poslanik a.s. je izgovorio svojim ashabima, a prenio ga je Ibn Mađe u svome sunenu, zatim imam Hakim u svojom Mustedreku, imam Bejheki u Kitabu Zuhdu. I taj hadis je ocijenjen kao vjerodostojan. Šta je smisao namaza? Smisao namaza jeste da preobrazi čovjeka, da ga učini boljim, kvalitetnijim, svrsishodnijim, korisnijim, da ga učini Allahu bližim, da ga učini ljudima s kojima saobraća i s kojima komunicira boljim, ljepšim, finijim. Allah Želešanu u Kur'anu Kerimu jasno kaže: inna salate tenha anil fahšaju wal munker. Zaista namaz odvraća od ružnih i nevaljalih dijela. Dakle, to je njegova osnovna potka, osnovni smisao, osnovni mehanizam koji je Allah Želešanu usadio u ovaj svemir sa namazom i upravo zbog toga je namaz nije propisan na zemlji, nego je propisan na nebu. Da Allah Želešanu ukaže na posebnu razliku između namaza i drugih ibadeta, jer ga Allahovom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem objavio na nebesima i spustio na zemlju, i to je naš miraž, jer se mi sa ove zemlje, iz ovoga jada i kala, iz ovoga blata i prašine, možemo sa njim vinuti u visoke nebeske visine. I zbog toga Allah kaže: inna salate tenha anil fahšai wal munker. Zaista namaz odvraća od ružnih i nevaljalih dijela. Pa čovjek koji klanja namaz iskreno, ispravno, onako kako Allah Želešanu traži, kako voli njegov poslanik i miljenik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, on će nakon namaza biti bolji, biti korisniji i društvu, i zajednici, i komšijama, i prijateljima, i svim drugim. I zbog toga neka ulema kaže: jedini simptom da znamo da je nekome namaz primljen jeste da čovjek nakon obavljenog namaza bude bolji prema svojoj supruzi, prema svojoj djeci, prema porodci i u okolini u kojoj živi. Kakav bi u stvari naš namaz trebao da bude? Pa trebao bi da bude onakav kakav je klanjao Hatim el-Asam, jedan od velikih islamskih učenjaka i pobožnjaka,
koji je bio uistinu bogobojazan i ljudi su primijetili kako on na koji način obavlja namaz. Pa ga jednom prilikom jedan čovjek upitao: Hatime, tako ti Allah, hajde nam pojasni kako ti klanjaš namaz. Vidimo da ga klanjaš bogobojazno, skrušeno i fino, a onda on njima kaže: ja kada krenem da obavim namaz, prvo uzmem abdest, zatim dođem na mjesto gdje ću da klanjam, pa se dobro koncentriram, dobro se skoncentrišem dakle na tom mjestu i onda se okrenem prema kibli, zamislim Kjabu ispred sebe, džennet sa svoje desne, a džehennem sa lijeve strane, dakle džennet i njegove ljepote i divote, a džehennem njegove strahote i grozote, a onda zamislim iza leđa meleka smrti koji samo što me nije uzeo za moju jaku i za moj vrat, i kaže ispod nogu zamislim sirat ćupriju koja je oštrija od sablje, a tanja od lake, i gledam da namaz klanjam u takvom stanju. Kada završim namaz, opet nisam siguran da li mi je Allah prihvatio taj namaz ili ga je odbio. Pogledajte kako Hatim el-Esam klanja namaz i opet nije siguran u njegovu vrijednost ili u njegov kabul kod Allaha dželle šanuhu. Kako onda možemo mi biti sigurni sa našim namazom, kako mi inače klanjamo i pratimo druge kako klanjaju? Kako mi u namazu mislimo i razmišljamo o svemu drugom nego o džennetu, džehennemu, o Azrailu, meleku smrti, o sirat ćupriji koja je tanja od sablje, oštrija od sablje, a tanja od lake. Ukoliko budemo klanjali namaz na ovaj način kako preporučuje Allah, gospodar svemira, kako preporučuje naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem i naša cijenjena ulema, onda ćemo uistinu klanjati namaz onakav kakav treba da bude, i to je uistinu njegov pravi smisao, i zbog toga trebamo da vodimo računa o suštini, a ne o formama namaza. Daleko više o suštini, a ne o formama, iako i forme treba naravno uvažiti, jer je poslanik alejhi selam rekao: sallu kema rejtumuni usalli, klanjajte kao što vidite mene da ja klanjam. Pa prema tome klanjamo na način kako on klanjao, ali prije svega doživljavajmo namaz onako kako ga je on doživio, i neka namaz bude najbolja fabrika za preobražaj naših duša, naših srca i naših postupaka. Ekulu kavli haza, wa astagfirullaha li wa lakum, wa sallallahu ala sejidina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.